9. dana novogodišnjeg turnira u malom futbalu odigrana su još dva susreta Super lige, u oba su slavili favoriti. Najprije duel Deluxe Zoran Baljak, Kafe Ćoki i X-Brand Rustik. Ekipa Deluxe Zoran Baljak vodi u trećem minutu strelac Sofronić. 2:0 u sedmom minutu, dolaze do značajnije prednosti Crni golom Petra Stanojevića. Pobjeda Deluxe Zorana Baljka praktično obezbeđena u 12. minutu. Izuzetno lep pogodak glavom postiže Nemanja Plećić na asistenciju Marka Prokića. Ipak Ćoki Kafe dolazi do počasnog pogotka i to veoma atraktivnog u 14. minutu. Petom gol postiže Gligorić za konačnih Deluxe Zoran Baljak, Kafe Ćoki i X-Brand Rustik 3:1. Ekipa Deluxe Zoran Baljak došla je pred posljednje kolo do 10 osvojenih bodova i nalazi se u krugu najozbiljnijih kandidata za plasman u polufinale. Pobjedom protiv Kemisa ekipa Damljan Dača Dragojlović osigurala je plasman u polufinale, vidjet ćemo samo sa kojeg mesta, a poveli su igrači Damljan Dača Dragojlović u 8. minutu strelac Marković. 2:0, 10. minut, strelac Krstić, njegov četvrti gol na novogodišnjem turniru. Tek je u drugom poluvremenu sledila prava goleada, 14. minut, 3:0, drugi gol Markovića. A posle četvrtog, Vladimir Krstić postiže peti gol na turniru, drži samo čelo liste strelaca, u 15. minutu je 4:0. Kemis u narednom minutu smanjuje na 4:1, ni krivi ni dužni zeleni dolaze do pogotka, Nešić je izveo aut, vratio loptu svom golmanu Simeunoviću, koga je ona prevarila i završila u golu. 5:1, 18. minut, posle jednog rikošeta u kaznenom prostoru Kemisa, loptu mrežu šalje Paunović. Sa dva pogotka do kraja, ekipa Kemisa uspela je da spase čast, ali ništa više od toga. U 19. minutu su iskoristili još jednu grešku ekipe Damljan Dača Dragojlović i pogotkom Jovića smanjili na 5:2. Konačan rezultat je 5:3, postavljen u 20. minutu posle kontre. Pogodak je postigao Milutinović, ali ekipa Damljan Dača Dragojlović dobila ovaj meč sa 12 bodova, drži čelnu poziciju i bez obzira na rezultate posljednjeg kola plasiraće se u polufinale. Kemis je završio takmičenje. Odigrani su i mečevi osmine finala Gradske lige. Pratimo detalje iz duela Ingrap-Ideja. Ideja je povela golom Jovanovića, 5. minut. U nastavku ekipa Ideje došla do ubedljive pobede, Jovanović ponovo u 13. minutu za 2:0. Plasman u četvrtfinale je Ideja praktično obezbedila u 15. minutu kada je Blagojević iskoristio činjenicu da je gol protivnika bio prazan i pogodio za 3:0. 16. minut, hat-trik Jovanovića, Ideja je u tom trenutku povela sa 4:0. Blagojević postiže u narednom minutu svoj drugi gol nakon greške protivnika, 5:0. Počasni gol za Ingrap koji je završio takmičenje, delo je Markovića u 20. minutu, Ingrap Ideja 1:5. Derbi osmine finala Gradske lige sigurno je predstavljao duel Vodovoda i Montevideo Simić-Voća. Bilo je izuzetno interesantno, ekipa Montevideo povela je u drugom minutu, pogodak postiže Uroš Marković. 1:1 iz slobodnog udarca Vladimir Đukić u 4. minutu. Finiš je doneo pravu dramu jer ekipa Montevideo u 17. minutu ovim sjajnim potezom Markovića i njegovim drugim golom povela sa 2:1. Ali u 20. minutu Vodovod stiže do izjednačenja, bili su uporni i na kraju je Prokić iskoristio ovu situaciju, poslao loptu u mrežu za 2:2, pa je pobednik i putnik u četvrtfinale odlučen na penale.
Montevideo je promašio penal u prvoj seriji, odluka pala u trećoj jer su svi ostali bili precizni. Vladimir Đukić je doneo ovim snažnim udarcem plasman svojoj ekipi u četvrtfinale gradske lige.